U Tuzli je povodom 9. maja Dana Evrope i Dana borbe protiv fašizma na zgradi Barok bila postavljena video projekcija stilizovanih zastava Evropske unije i Bosne i Hercegovine. Tako je Tuzla uz Banske dvore u Banja Luci, vijećnicu u Sarajevu, Stari most u Mostaru, zatim gradsku vijećnicu u Brčkom, Stari grad u Trebinju, Plinski vodopad u Jajcu, kao i Travničku tvrđavu i Univerzitetsku biblioteku u Bihaću, zajednički sa Evropskom unijom u našoj zemlji proslavila zajedničku kulturu, tradiciju i saradnju na Dan Evrope. Ovu aktivnost je realizirao Infocentar Evropske unije u Bosni i Hercegovini. O značaju učešća Tuzle u ovom projektu govori gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. Pa značajno je. Delegacija Evropske unije je imala poseban program jer se radi o 75 godina od oslobađanja Evrope od hitlerizma i 70 godina Dana Evrope 9. maja. S obzirom da je pandemija, Evropska unija, delegacija Evropske unije je zamislila da određene važne građevine u Bosni i Hercegovini, simbole različitih gradova, vijećnica u Sarajevu, most u Mostaru, Barok u Tuzli, vijećnica u Brčkom, u Banja Luci, Banski dvori, dakle da važni objekti po kojima su gradovi Bosne i Hercegovine prepoznatljivi, da projektorom pokaže ovo što vidite iza mene i zastavu Bosne i Hercegovine i zastavu Evropske unije. Moto je jedinstvo uvijek Evropske unije zajedno u različitostima, jedinstvo u različitostima, a ove godine jedinstvo u solidarnosti. I ja želim ovu priliku iskoristiti i još jednom čestitati građanima Dan pobjede nad fašizmom, Dan Evrope, cijela Evropa, pa i Bosna i Hercegovina, dakle, počiva na vrijednostima koje su antifašističke. Evo, vidjeli ste da 9. maj Evropska unija odabire kao svoj dan. Ako njegujemo vrijednosti antifašizma, onda najbolje čuvamo i evropski poredak i poredak u Bosni i Hercegovini. I zato je to važno obilježavati, o tome govoriti. Jer kada antifašisti ne smiju da šute, jer kad antifašisti šute, tad fašisti govore. Zato je važno da mi govorimo, da slavimo ovaj dan i da ga uvijek koristimo u našoj kulturi, ne samo spomeničkoj i manifestacijalnoj kulturi, nego i u školskim programima, u knjigama, romanima, filmovima, jer to su vrijednosti na kojima je Bosna i Hercegovina ponovo rođena Zavnobihom i Avnojem i to su vrijednosti na kojima je nastala Evropska unija i to su najveće civilizacijske vrijednosti. Sve drugo je opasnost od svađe, nemira, rata i velikih problema. Zato mi u Tuzli imamo kao dio sistema, dio naše kulture, spomeničke, manifestacione. Zato ja u svakom govoru, kada govorim u ime građana, podvlačim Tuzlu kao čuvara vrijednosti, antifašističkih vrijednosti, Tuzlu koja je 2. oktobra 1943. bila najveći oslobođeni grad od Hitlera porobljenoj Evropi i po savremenim istoričarima, kao što je Marko Atila Hoarau, je to bila prekretnica u Drugom svjetskom ratu, ne oslobođenje Tuzle, prekretnica u Drugom svjetskom ratu, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego na čitavom slavenskom jugu. I mi, građani Tuzle, moramo toga biti svjesni, moramo na to biti ponosni. Ako smo na to ponosni i toga svjesni, onda imamo dovoljno samopoštovanja. A ako imamo dovoljno samopoštovanja, tek tako ćemo zaslužiti poštovanje drugih. Svojim učešćem u ovom projektu Tuzla je još jednom pokazala da je bila i ostala bastion antifašizma.